Učenice Dobojske osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić su u finalu savladale ekipu osnovne škole Risto Proroković Novesinje sa 2-0 u setovima, a istim rezultatom su Gačani u finalu bili bolji od osnovne škole Petar Kočić iz Mrkonjić Grada. Treće mjesto u obje konkurencije zauzela je osnovna škola Branko Radičević iz Bratunca. Za najbolju igračicu proglašena je Dobojka Saša Marković, dok je nagradu za najboljeg poentera dobila Aneta Ivković iz Novesinja. Najbolji igrač bio je Luka Gačina iz Ljubinja, a najbolji poenter Vukašin Tomić iz Mrkonjić Grada. Današnje i sutrašnje takmičenje u odbojici i sve ostale kog za sportske aktivnosti u gradu Doboju gradska uprava i gradonačelnik gospodin Boris Jernić redovno podržava. Ovo je dobra promocija i naše škole, a i grada i regije Doboj. Mi ćemo se potruditi kao i do sada da budemo dobri domaćini, da ekipe koje su došle iz ostalih regija Republike Srpske, da im budemo dobri domaćini, da ponesu lijepe utiske, uspomene iz našeg grada. Male olimpijske igre su projekat ministarstva koji se kontinuirano sprovodi, znači svake školske godine organizuje se školska, regionalna, na kraju republička finala, znači gdje dolaze najbolje ekipe, najbolje školske ekipe u svim sportovima, tako da i mi smo jako zadovoljni kako taj projekat se sprovodi i kakve rezultate da imamo. Evo, ne znam, naša najbolja odbojkašica Tijana Bošković je počela kao učenik na takmičenju malim olimpijskim igrama Republike Srpske. Utakmice su igrane u Doboju i Osječanima, a mečevi za plasman odigrani su u sali škole domaćina. Po završetku takmičenja nagrade najuspješnijim ekipama i pojedincima uručili su direktor osnovne škole Radoje Domanović iz Osječana Saša Živanović i koordinator malih olimpijskih igara Republike Srpske za Dobojsku regiju Ljuboj Gnjatović.